Dobro jutro, reprezentacija Bosne i Hercegovine u sljedećoj odbojci vratila se u Bosnu i Hercegovinu sa internacionalnog turnira u Džedi sa osvojenom medaljom i to onog najsjajnijeg sjaja. Zaista mi je čast i zadovoljstvo ovoga jutra razgovarati sa gospodinom Safetom Alibašićem, jednim od naših zlatnih momaka. Gospodine Alibašiću, želim vam dobro jutro, dobrodošlicu u jutarnji program televizije Bosne i Hercegovine. Dobro jutro vama i svim gledalcima BHT-a. Kao što sam rekao, reprezentacija se vratila u Sarajevo sa osvojenom zlatnom medaljom. Zanima me kako ste vi vidjeli to takmičenje u Saudijskoj Arabiji? Pa ja moram da kažem, prije svega mi smo otišli onako mirno u tišini, nismo toliko u javnosti se eksponirali. Otišli smo na taj turnir interkontinentalni. Znali smo da nisu tako protivnici atraktivni, ali ipak naš selektor je odlučio da mi odemo na to takmičenje. Znamo da u narednom periodu šta nas čeka i gore su, mogu da kažem, bile malo laganije utakmice, osim finalne utakmice koju smo igrali sa reprezentacijom Egipta, i u svim utakmicama selektor je dao priliku svim igračima da pokažu na kom se nivoju. Protivnici jesu ili nisu bili teški? Spomenuli ste finalnu utakmicu. Pa, za nas protivnici nisu bili teški. Za ostale reprezentacije učesnike bili su tu negdje izjednačeni, osim utakmice sa Egiptom. Ostalo je bio lagan posao za našu reprezentaciju. Kada sam dogovarao ovo snimanje, razgovarao sam sa kapitenom, sa Bahudinom Delalućem, koji mi je odmah rekao: kontaktiraj ti Safet Alibašića, on nam je bio svakako jedan od najboljih igrača. Ja sam siguran da osim tih ličnih priznanja, uspjeh kolektiva ekipe vam je na prvom mjestu. Pa naravno da je kolektiv na prvom mjestu. Ovom prilikom se zahvaljujem kapitenu na toj podršci. Slobodno mogu da kažem da je kapiten jedan od najboljih tehničara kako naše reprezentacije, tako i svijeta, i na mnogim takmičenjima je bio proglašen za najboljeg igrača. Čitajući i slušajući izjave nakon povratka naše delegacije u Sarajevo, svi ste rekli: pa dobro, osvojili smo tu zlatnu medalju, ali to je samo dio priprema pred evropsko prvenstvo koje se u mjesecu julu održava u Mađarskoj. Pa naravno, svi znamo šta nam je cilj, to jeste da vratimo evropsko prvenstvo ili evropsko odličje u našu Bosnu i Hercegovinu. Javnost je dobro upoznata da smo 9 puta za redom bili evropski prvaci i 10. put nismo uspjeli 2017. godine, kad nas je reprezentacija Rusije savladala u Poreču sa 3-2. Bilo je raznoraznih problema, ali evo, mi smo već krenuli lagano sa pripremama i mislim da ćemo uspjeti doći do cilja, to jeste u Budimpešti u julu i evropsko prvenstvo, a selektor je već objavio termine prvi, drugi i treći priprema, gdje će biti na dvoje pripreme reprezentacija Hrvatske, reprezentacija Ukrajine, a treće finalne pripreme mislim da ćemo biti sami pred odlazak na evropsko prvenstvo. Evo, kada govorimo o tim velikim smotrama, evropskim i svjetskim prvenstvima, ko su trenutno najveći i, da kažemo, najopasniji protivnici reprezentacije Bosne i Hercegovine? Pa u Europi, naravno, to je reprezentacija Rusije, tu su reprezentacija Ukrajine i po meni mislim da je to reprezentacija Hrvatske. Na svjetskom nivou znamo da je to selekcija Irana, u posljednje vrijeme selekcija Brazila, reprezentacija Egipta i naravno znamo da je naredne godine olimpijska godina, to jeste paraolimpijske igre. Ne možemo a da se ne dotaknemo teme podmlađivanja reprezentacije. To je neki proces koji kod nas traje već godinama. Ono što mene zanima, vjerovatno i naše gledaoce, koliko su se ovi mlađi privikli na taj uigrani sistem koji reprezentacija već godinama ima i koji donosi zaista velike rezultate? Pa teško je zamijeniti ove stare igrače i pogotovo nosi se sa tim rezultatima koje su naše kolege imale, ali već duži niz godina selektor na svake pripreme pozove par mlađih igrača, daje im priliku i oni su konstantno tu oko reprezentacije, ali teško je taj prag prijeći da se uđe u reprezentaciju. Imamo 4 nova igrača koji već polako dobijaju priliku, koji su u reprezentaciji i sada na ovom interkontinentalnom kupu su dobijali svaku utakmicu priliku i mislim da je selektor zadovoljan njihovim
pokazanim ono na terenu. Mi svakako možemo očekivati u narednom periodu velike rezultate na evropskim, ali i svjetskim smotrama. Vrlo rado idete na ta okupljanja, priprema vam ne padaju tako teško i veliki rezultati su pred nama. Pa naravno da ćemo i u narednom periodu osvajati nadam se najsjajnija odličja. Evo, pred nama je već nova prepreka, to jeste evropsko prvenstvo, i polako poslije evropskog prvenstva se okrećemo onda ka Tokiju. Evo, gospodine Albašću, ja vam se zaista zahvaljujem na izdvojenom vremenu. Želim vama, vašim kolegama, prije svega dobro zdravlje i ne sumnjam kako ćete nas i u narednom periodu obradovati sa odličnim rezultatima. Hvala i vama na pozivu i naravno nadamo se što boljim rezultatima. Poštovani gledaoci, kao što ste mogli čuti, Safet Alibašić, ali i svi naši reprezentativci, ubijeđeni su kako su novi, zaista veliki rezultati pred ovom ekipom. Njima ništa teško ne pada, nama ostaje samo da ih podržavamo, vjerujemo u njih, a ne sumnjamo kako će medalje onog najsjajnijeg odličja doći u Sarajevo i Bosnu i Hercegovinu.